Oko desetak lekara i medicinskih tehničara s pomoćnim osobljem brine o oko 40 pacijenata koji su svaki drugi dan na dijalizi u oformljenom centru koji funkcioniše pri Staropazovačkom domu zdravlja. Time je omogućeno da pacijenti sa bubrežnim oboljenjima iz Staropazovačke inđijske opštine ne moraju da putuju do Sremske Mitrovice. Mislim da ona zaista na jednom visokom nivou funkcioniše i da smo, što se tiče same te nefrologije, u samom tom nekom vrhu bavljenja tim nekim hroničnim programom dijalize, a i zaista što se tiče i doma zdravlja, imamo veliku podršku kao služba koja se bavi jeste hroničnim programom, ali takođe i praćenjem pacijenata koji su obolili i u nekom stadiju bubrežne insuficijencije kroz ambulantni rad. Služba za hemodijalizu jedna je od 9 pri Staropazovačkom domu zdravlja u kojoj je dovoljan broj lekara i medicinskih tehničara, što nije slučaj s ostalim službama. Nadležni ističu da u stalnom radnom odnosu imaju 310 zaposlenih, što je i maksimalan broj radno angažovanih, a usled velikog obima posla angažovano je dodatnih 40 zdravstvenih radnika po ugovorima o delu i sl. Svi imamo isti zadatak i isti cilj. Mi smo svi ovde da pomognemo našim pacijentima, da se brinemo o zdravstvenom stanju stanovnika naše cele opštine i zaista se trudimo da to obavimo na najbolji mogući način. Kao i većina zdravstvenih ustanova, i ovaj dom zdravlja suočava se sa nedostatkom kadrova i njihovim odlaskom u inostranstvo, dok lokalna samouprava rešava problem sa obnovom zgrade u Staroj Pazovi. Moram da najavim ovom prilikom da ćemo konkurisati sledeću godinu adaptacije 2 doma zdravlja i uređenje škole Pinki i škole u Vojki kod iste kancelarije za javno ulaganje i očekujemo da ćemo od ova 4 projekta sigurno 2 uspešno realizovati, da će to u ovoj godini i narednoj biti velike investicije u Staroj Pazovi. Staropazovački dom zdravlja brine o zdravlju više od 65.000 građana. Pored službe za hemodijalizu, u ovoj zdravstvenoj ustanovi funkcionišu i službe za zdravstvenu zaštitu dece i žena, za hitnu medicinsku pomoć, za laboratorijsku dijagnostiku, za farmaceutsku i patronažnu delatnost i stomatološka služba.